Dobrodošli na podcast Muzikološke priče. Današnja tema je stvaralaštvo Petra Stojanovića, našeg poznatog kompozitora. On je rođen 1877. godine u srpskoj četvrti Budima, gde se i školovao. Njegovo stvaralaštvo i delovanje delimo u 3 perioda: budimpeštanski, bečki i beogradski. Studirao je u Beču i diplomirao na čak 3 odseka, završio je studije violine, opštu i dramsku kompoziciju na konzervatorijumu i početkom 20. veka bio je jedan od najškolovanijih kompozitora poreklom iz Srbije. Prvi koncert za violinu i orkestar 1904. godine je komponovana, izvodio se u značajnim koncertnim dvoranama i obezbedio je Stojanoviću međunarodni uticaj zbog pozitivnih muzičkih kritika, a za ovo delo je dobio čak i austrijsku državnu nagradu. Često je održavao koncerte, najviše u Beču, Pragu i Berlinu, a neka njegova dela su se izvodila i po 200 puta. Bio je u kontaktu sa poznatim umetnicima i kompozitorima tog vremena, a neki od njih su Strauss i Schoenberg. Bavio se violinskom pedagogijom i izdao je udžbenike škola violine koji se i dan danas koriste, a dok je bio u Beču osnovao je i privatnu muzičku školu i predavao na samostalnoj violinskoj školi. Što se tiče njegovog stvaralaštva, komponovao je koncerte za violinu 7 komada, 2 koncerta za violu, po 1 za violončelo, alt saksofon, flautu, kao i kamerna dela, gudačke kvartete, klavirska trija, klavirski kvartet, klavirski kvintet, duvački kvintet, trio za flautu, violinu i klavir, simfonijske poeme, od kojih se izdvajaju Sava i Smrt junaka, solo pesme i horove. Zanimljivo je da je u to vreme bio jedini naš kompozitor koji je napisao klavirski kvintet. Deo stvaralaštva posvećen je i operetama i operama, ako znamo da je i diplomirao dramsku kompoziciju na Bečkom konzervatorijumu, a najpoznatija koja je izvođena u Beču je komična opera Tigar. Stojanovićev stil komponovanja blizak je poznom romantizmu, ali sa elementima ekspresionizma. On je imao izvanrednu kompozicionu tehniku, dela odišu naglašenom emocionalnošću, a melodija ranih dela Stojanovića često se opisuju kao gipka i dopadljiva. Razlikovao se od pripadnika takozvane beogradske škole jer nije koristio folklorne elemente u većini svojih dela, već se folklorna tematika pronalazi u njegovim poznim delima. U Beograd je stigao 1924. godine i uticao je na razvoj muzičkog života, a osim kompozitorskom u Beogradu nastavlja da se bavi dirigentskom i pedagoškom delatnošću, bio je član Beogradske filharmonije i nacionalne opere, a jedno vreme i direktor muzičke škole Stanković. Uticao je na razvoj kamernog muziciranja i bio je jedan od osnivača muzičke akademije. Nakon Drugog svjetskog rata nije bio prisutan u umetničkoj javnosti, a preminuo je u Beogradu 1957. godine.